Prvim ovogodišnjim konkursom Fonda za razvoj poljoprivrede koji je nedavno okončan, predviđeno je kreditiranje nabavke poljoprivredne mehanizacije i opreme u stočarstvu. Na konkurs je apliciralo 18 poljoprivrednih proizvođača koji su zatražili ukupno 13,9 miliona dinara, što je neznatno manje od ukupno 14 miliona koliko je bilo predviđeno ovim konkursom. Daleko su povoljniji, zato je i interesovanje veliko. Ovaj fond postoji već 10 godina, ovo je već 31. konkurs od kako fond postoji. Povoljniji su toliko što je kamata 2% samo, dakle nije komercijalna kamata kako to daju banke. Poljoprivrednici ipak smatraju da davanja usmerena ka poljoprivredi moraju imati i više sredstava kako bi se obuhvatio veći broj gazdinstava. Mi zahtevamo da sva davanja kroz određen plan i program i unapređenje poljoprivredne proizvodnje mora da dobije više stotina, odnosno hiljada gazdinstava na području grada Subotice i u vidu nepovratnih sredstava, a ne samo kao vid kredita. Dogod ne bude takvog plana i programa i takvih izdvajanja od strane grada i budžeta za poljoprivredu, mi nećemo moći reći da smo zadovoljni ili da postoji razumevanja od strane lokalne samouprave ka unapređenju poljoprivrede na području grada Subotice. Do kraja godine, osim nedavno završenog, Fond za razvoj poljoprivrede raspisaće još jedan konkurs, ovoga puta namenjen kupovini zemljišta i podizanju zasada. Fond za razvoj poljoprivrede puni se isključivo sredstvima koja poljoprivrednici vraćaju na ime ranije preuzetih kredita. Ukupno će biti na raspolaganju 30 miliona dinara.